Sedmu godinu zaredom u Sokocu se organizuje sada već u istočnoj regiji poznata sportsko-zabavna manifestacija Ilindan Sport Fest Jelen Kup Sokolac 2018. Tokom 9 dana na sportskim terenima odigraće se takmičenje u futsalu, uličnom basketu i odbojci. Ovogodišnji Sport Fest počeo je odbojkaškim utakmicama. Odbojkašica, profesionalna, igram u Brčkom, dolazim ovdje svake godine, već 5 godina, tako da sviđa mi se ovdje i sviđa mi se ova odbojka, zanimljivo mi je, inače ne bih dolazila. Evo, da li inače posjećuješ ovakve i slične turnire? Pa ne, inače ne posjećujem, ali kao što sam rekla, ovdje mi je najljepše, tako da dolazim. Dobro, nije ovo prvi put da učestvujem ovdje, mada da vas ispravim, nisam novinar među odbojkašima, prije svega sam bio odbojkaš pa tek onda novinar. Već godinama ovaj turnir je neprikosnoven što se tiče i odbojke i košarke i fudbala. Čak smo i prve godine kad smo igrali, ekipa koja je igrala ovdje koju sam ja učestvovao je osvojila ovaj turnir. Nakon eto 5-6 godina opet sam ovdje. Pa eto, organizacija je dobra, ekipe su raznovrsne i mislim da će narod moći da vidi dobru odbojku ovdje na Skocu. Organizatori su i ove godine obezbijedili bogat nagradni fond koji iznosi 6.000 konvertibilnih maraka. Pored odličnog provoda, publiku očekuju poklon iznenađenja. Šta da kažem, poslužilo nam se danas vrijeme, što je najbitnije, vidite odmah koliko to znači za publiku, koliko ima ljudi na terenu i eto, krenuli smo u 17 časova sa odbojkom, u 19 sa futsalom. Ja se nadam, evo, cijelo ljeto je neki problemi, kiša, stalno nešto, ali ja se iskreno nadam da će se ovo malo i popraviti onaj vrijeme. Ove godine je Lapsus Band trenutno neka popularna grupa, mislimo da će privući dosta mlađih ljudi, što je interes u svih nas tu da se svi zabave, pa vidjet ćemo nadam se, opet kažem, vrijeme, presudan faktor, tako da sačekat ćemo taj 29. A eto, da vas pozovem sve, da dođemo, da se zabavimo i da uživamo. Ova sportsko-rekreativna manifestacija ove godine ima i podršku grada Istočno Sarajevo. Pa sigurno, zahvaljujući dobroj organizaciji, evo to potvrđuje činjenica da je ovo sedmi po redu Ilindan Sport Fest, govori tome da ide u prilog da promoviše i sport, ali i sam grad Istočno Sarajevo, kao naravno i opštinu Sokolac i naravno i sve naše turističke sadržaje. Činjenica da je ovu manifestaciju posjeti par hiljada ljudi, što je sigurno šansa za veliki marketing, odnosno samu promociju naših destinacija koje su sigurno razvojna šansa ove regije. Medijski pokrovitelji ove sportske manifestacije, koja je prethodnih godina privukla preko 10.000 posjetilaca i ljubitelja sporta, su Infocentar Sokolac, portal Sokolac Srce Romanije i portal Sport Deci.